Narodni poslanik muftija Muamer Zukorlić u prisustvu portparola Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka Edina Đerleka primio je delegaciju muslimana iz Krupnja koji su ga tom prilikom podrobno upoznali o izuzetno teškom ekonomsko-socijalnom stanju pripadnika ove zajednice na području te općine. Gosti su tom prilikom izrazili zahvalnost za pomoć koja im je ukazivana proteklih godina posredstvom institucija islamske zajednice. Tokom razgovora narodni poslanik Zukorlić je istakao da ne može biti zadovoljan sa općim ekonomsko-socijalnim stanjem, te da prati i situaciju u Krupnju, kao i da će uložiti dodatne napore da se ugroženima na tom području pomogne kako bi imali elementarne uvjete za iole dostojanstven život, stoji u saopštenju informativne službe BDZ Sandžaka.